Kao knjižničari, ali i bedekovčani, ponosni smo što u redovima hrvatske književnosti na policama naše knjižnice, ali i knjižnice diljem Hrvatske, možemo pročitati jedno nama lako prepoznatljivo spisateljsko ime. Riječ prepoznatljivo ide u dva smjera. To jest netko koga i osobno poznajemo jer je riječ o našoj sumještanki, ali isto tako ona je vrlo široko prepoznata kod brojne čitateljske publike kao vrsna autorica horor proze i psiholoških romana, a i kritika ima riječi hvale za njezin spisateljski rad. Riječ je dakako o Jeleni Hrvoj, rođenoj Poznanovčanki, rado viđenoj gošći naših književnih susreta, neumornoj skribomanki, vrlo plodnoj i svestranoj autorici koja je već nepunih 30 godina iza sebe nanizala 10-ak romana. 5 ih je uspjelo proći trnoviti izdavački put i opredmetiti se u knjigu. To su čak 2 izdanja romana Štorka, zatim Štorka Manifest, Durgina kuća, Dedivinacija, nacija psihoze i njezin posljednji roman Drakona nasljeđe. Osim pisanjem romana, piše kolumne, kratke priče, članke za A-portal, jedna od urednica online časopisa Kvaka, te vodi satirični blog pod nazivom Blogodakanje. Već neko vrijeme istražuje područje mitova i legendi, a rezultate tog rada možete čuti i vidjeti na njezinom YouTube kanalu pod nazivom Creation Myths and Legends. Po struci grafička dizajnerica, Jelena se također bavi ilustriranjem i slikanjem, te do sada imala nekoliko samostalnih izložba slika. Bavi se i ručnim radom, a i svijet glazbe joj nije nepoznanica jer svira klavir i bas gitaru. Sve je to Jelena Hrvoj. Ovo naše javljanje potaknuto je objavljivanjem njezinog posljednjeg romana Drakona nasljeđe, kojom je ostala vjerna svom spisateljskom habitusu, ali ovoga puta thriller priču s elementima horora pripovijeda kroz prizmu lokalne povijesti. Naime, protagonisti romana pripadaju plemićkoj obitelji Ritter, a radnja se odvija upravo u njezinom mjestu rođenja, Poznanovcu. Razgovor s autoricom povodom njezinog najnovijeg romana, Drakona nasljeđe, vodi Tena Srebačić. Čuli smo sad nešto i o našoj Jeleni, neku biografijicu kratku, a sad ćemo se prebaciti na Jelenin novi roman, evo 5. po redu, a to je Drakona nasljeđe. Jeste li zadovoljni sa svojim romanom? Prezadovoljna sa svojim romanom, da. Koliko sam vidjela i čitatelji su isto jako zadovoljni, ima jako puno pozitivnih kritika. Za sada. Za sada, a bit će i dalje vjerojatno. Ne vjerojatno, nego sigurno. Evo i ja sam jako zadovoljna da to napomenem. Hvala. Znači, Drakona je zapravo miks raznih žanrova. Tu imamo thriller, imamo povijesni dio, imamo nešto mitologije, krimića, svašta nešto. Čuška svega osim ljubića. Premda čak i imamo natrohe, premda možda nečiji pojam romantike nije baš ovo kaj u Drakoni, ali imamo, ne? Da, imamo jedan dio i meni je dio. to baš drag dio. Ja nisam tipični romantik, pa mi je ova vrsta romantike sjela odlična. 100%. Pa ajmo onda početi lagano vidjeti kaj se tu događa. Znači imamo thriller, krimić. Imamo Drakonu, imamo Amarana, imamo mafije, koliko god hoćeš. Pa reci nam nešto o tom dijelu romana. Sad ne znam uopće od kud krenuti od Drakone kao samog lika i Amarana od samog lika, od znači, cijele te famozne mafije. Možemo malo o njima. Ajmo onda krenuti o njima. Ukratko. Ovako, znači Drakona i Amaran su, ajmo reći kao i uvijek jedan moj zanimljiv projektić, mali psihološki. Znači Drakona je glavni lik, ali ona nije stvarana da bude glavni lik. Znači u stvari u ovoj knjizi je sporedan lik, glavni lik, koliko god to možda ovako besmisleno, ali svi koji će pročitati će shvatiti o čemu govorim. Ustav znači da u kompletnom moru tih mojih antijunakinja, koje su mahom žene, Drakona je, čak nije niti antijunak, ona je suština zla. Doslovce suština zla, ona je koristoljubiva, ona je sve što možete loše zamisliti, iako ima natrhe tu i tamo da bi se čovjek mogao povezati s njom i mogao bi ju shvatiti, ali ipak ne baš 100%, da. Sad, možda bi bilo zanimljivo ispričati o toj famoznoj mafiji, od kud i zašto. Znači, na početku dok sam pisala bete su dosta često napominjale da zbog čega nisam stvarala jednu filmsku mafiju na koju su ljudi naviknuti. Jer mi nije u interesu, znači toga ima hrpa. I evo imamo
gosta. Čari snimanja u knjižnici. Čari snimanja u knjižnici, da. Znači, mafija u knjizi prikazana kao mafija kakva je inače. Znači, radila sam jako puno istraživanja, mislim, nisam pričala s pravom mafijom, ali znači, pogledala sam hrpu dokumentaraca, pročitala knjige, izvadila iz toga nešto najosnovnije, mislim, ipak koliko je i pametno ići u detalje pisati o tome, jel te? I evo ga, nastala je Drakona koja je mafijaški bos. Da, ona je baš odličan lik, jako i složen zapravo, jer ona ima Da. neku i svoju povijest, što je zapravo dovelo do toga kako se ona ponaša, ali i koliko je zapravo ne samo povijest bitna, nego i kakav si ti kao osoba, jer tu isto imamo dvije različite priče, dvije osobe koje su, ajmo reći, potekle različitim iz putem, istog da. i kasnije se razišle. To mislim da čak nije niti spoilanje, da možemo malo o Da, tome. da, Znači, mislim da- imamo Drakonu koja je to glavni lik, koja je žena, i imamo Oza koji je kasnije njezin zaručnik, jel? Znači, oni su zajedno poteknuli iz kotline jada. Znači, kao djeca, da moram reći, prostitutki, alkoholičara, i svaki od njih je krenuo svojim putem. Znači, oni su dobili jednaku priliku do srednje škole, kad, eto, Drakona odluči ići putem ilegalnog, a Oz odluči ići se školovati. Mislim, premda je u njemu još uvijek ostaje ona natrha tog kotline jada, gdje on ipak graniči s zakonitim, nezakonitim, ipak on preprodaje ilegalne antikvitete i koje čega, dobro, tu ne idemo sad dalje u detalje, ali on je odlučio krenuti se školovati dalje, ne? Da, i tu zapravo vidimo taj loši dio Drakone, jer zapravo ona odlučuje, ona ima izbor i odlučuje se za onu, ajmo reći, lošiju Liniju verziju. kraćeg otpora, Da, to je neka da, moja točno to, da. verzija. Da. Osim Drakone, koja nam je zapravo i najvažnija u toj priči, Da. imamo i Amarana, Da. koji je isto tako Siroče. loš lik, ali ne toliko loš. Ja bih ga čak možda poistovjetila s Serom iz Štorke. Mhm. Znači ima natrhe, samo on je muška verzija, mislim, i ne ide do te granice. Znači on je Drakonina desna ruka, znači premda bi on mogao biti vođa i lider, on to ne želi i ne vidi se u toj ulozi. Ali zbog toga je tu kao desna ruka, jer mislim ipak treba držati kontrolu i moć. Znači kad si ti jedna mafijaška organizacija, znači on je svoj dio prošao u životu, jako gadan dio. I zbog toga mislim da se čitatelji mogu poistovjetiti s njim na jednu, mislim žao, meni ga bilo žao dok sam ga pisala, mislim. Amaran je, ajmo reći, čovjek koji eto, ima skoro 50 godina, a duhom je 200-godišnjak i tu je da štiti Drakonu i da doslovce kog kćeriju tretira, premda se nisu čak niti toliko razlika u godinama, ali on nju drži joj leđa. Jel? Da, i tu zapravo se najviše, mislim, mogu svi nekak ga više vole, jer je dobrica u jednu ruku. U srži je dobrica, mislim, stvarno je tako da u principu on ne vidi ništa loše u tome kojim se biznisom oni bave na kraju krajeva, jer mislim on je odrasao isto u takvim uvjetima gdje od rane dobi se bavio kriminalom. Da. Od sitnih kriminala pa penjanje na ljestvici, nekakvoj mafijaškoj i mislim njemu je to nekaj najnormalnije na svijetu, jel? Da, i kod njega se isto u njegovoj životnoj priči se jako vidi ta brutalnost mafije. Da, zapravo surovost. Surovost. Baš surovost. Da. I tu je recimo to jako dobro izneseno. Hvala. Molim. Baš mi se u tom dijelu to najviše dopalo, meni osobno. Dobro, možemo se sad... Dobro, te mafije ima i kasnije, ne samo... Da, ali mislim ona nije toliko dominantna, ajmo to naglasiti, jer mislim, da, možda će ljudi misliti nije. da mafija... Ona se spominje, znači ljudi znaju da su oni mafijaši, a oni znaju da se oni bave mafijaškim stvarima, ali u principu ta mafija uopće nije nit, ona je tu pozadina. Čista pozadina, koja se vidi i u tom dijelu toj, samo da spomenemo, imamo ta dva fiktivna mjesta, fiktivnu Rumunjsku i fiktivni Poznanovec, ali sve je to čisto... Šablona. Da, šablona. Da lakše bude čitateljima možda strpati negdje, strpati u neki koš.
Ali da, tu mafiju vidimo i kasnije u tom fiktivnom Poznanovcu, kada se sve to nekak isto malo skupi, stopi. Mislim, moram to napomenuti u principu. Spomenula sam taj fiktivni Poznanovac, mislim, mnogima će biti čudno ili bizarno, ili ne znam, ali baš mora biti fiktivni Poznanovac. Znači, zbog čega ga nisam mogla napisati Poznanovac kao takav, mislim. Za početak, koja logika je da mafijaški svjetski bosovi dolaze u Poznanovac? Mislim, Da. bizarno. Prebizarno bilo, ali opet sam željela ostaviti taj Poznanovac, jer mislim imamo ritere koji su ovdje i Poznanovac je, eto, fiktivan je točka. Da. Ne znam kako drugačije bi jasno. Da, bitno je da je Poznanovac čisto iz te povijesne perspektive, ali što se tiče knjige, daleko od toga. Da nema nikakve veze sa stvarnim mjestima, događajima, ljudima. Da, i to napominjem i na početku knjige i u svakom javnom razgovoru, znači, nema veze. Osim ritera, nema veze, tako je, ništa. Evo sad smo spomenuli taj povijesni dio. Znači tu imamo obitelj Riter, koja je zapravo ta važna stavka ove knjige. Zašto baš obitelj Riter? Kako si došla do njih? Koliko ti je zapravo istraživanja i rada na tome trebalo da uspiješ nešto napisati? Koliko zapravo ima materijala o tome? Koliko je to više neka usmena predaja ili ima nešto ipak i zapisa? Sad, to je jako zanimljiva ovoga priča. Mislim, ja vjerujem da svako ko je odrasao ovdje zna priču o njima. Mislim, to je dvorac koji je ruina i u kojem smo se svi ko klinci barem jednom šuljali jer nismo smjeli, jel? I, znači, ja sam u principu odrasla, to je nekakvih 200 metara od moje kuće, taj dvorac, i odrasla sam uz priče koje su pričali deda i baka, naravno, o tome kako se to dogodilo. Mislim, moj djede tata imao nekakvih, 13-14 godina i on se relativno dobro toga sve skupa sjećao. Usto da bi voljela napomenuti i da, znači, spominju se Bani u knjizi. Znači, to je, u stvari su isto stvarni ljudi, Bani su moji pradjeda. Znači, oni su imali dućan i Greta je zbilja kod njih hodala i klincima nosila jagode i tako dalje. Znači, to ima elementa koji su stvarni iz povijesti, jel? Sad, što o ritarima reći? Znači, većina je usmena predaja. Znači, velika većina. Čak ne postoji niti dokumentiran datum kad su ubijeni. To je jako zanimljivo. Znači, pokušala sam saznati, niti se itko sjeća ili se ljudi nisu htjeli sjećati. Uglavnom, dokumentirano nije. Sad, istraživanje je išlo od znači, gospodina Željka Kropfa najviše, znači njemu isto djed pričao i on je čak i dokumentirao i radio neke slike na temu isto Ritera i pomagao je oko nekih doktorskih radova koji su se bavili poviješću Poznanovca. Znači, izvuklo se najviše što se moglo, ali velim, znači najveći dio je ta usmena predaja o doslovce noći kada se sve dogodilo. Da, to vjerojatno je ono što si ti rekla, ljudi se ne žele sjećati takve stvari. To je ipak dosta teško, škakljivo, jako škakljivo, zato jer su to strašno kriminalne stvari bile, mislim, i za one pojme, mislim, to je bio kraj Drugog svjetskog rata. Da. Izbusirala. I, znači, bilo bezakonje, bilo je, znaš, ko ima, taj ne bi trebao imati i, mislim, svi znamo kako je to funkcioniralo. I, znači, ja vjerujem da danas, ako i postoji ljudi koji se sjećaju apsolutno svega, neće nikad puno istine reći. A i možda je bolje da tako ostane, jel? Nažalost. Da, jer niko ne želi, mislim, svi su oni bili nekak umiješani u to, mislim, svi. Pa upravo to, mislim, zanimljiva priča koju recimo nisam navela u knjizi, da znači Rulja se okupila i njih par je, to je upisano u knjizi, njih par je u principu dogovorilo što će se dogoditi, ubojstva su dogovorili. I da, navodno priča se, evo doslovce se ježim, da u trenutku kad su ubili Nikolu, da je Poznanovac nikad u životu nije toliki vrisak čuo, znači kolektivno su ljudi počeli vrištati, čulo se ono preko brijega i trčati oni koji nisu znali da će ih u stvari ubiti. Da, jezivo. Jako jezivo, ali da, i tu se vidi kako ljudi zapravo, ali to je i danas isto, ja mislim, stvar, da se niko ne želi miješati. Da, ne se miješati, to je nekakva zagorska srž, ali mislim dobro je općenito je srž, ali mi Zagorci smo
posebni po tome. Da. Ne se štel mešati. Točno to. Kad smo kod Zagorja, samo da se malo odmaknem od toga, od te teške priče, budemo se i na to još vratili. Ima isto zanimljivo je da je Drakona pisana ne samo na standardnom, već i na kajkavskom. Taj povijest. Znači imamo dvije linije radnje, jedna je u sadašnjosti, druga je u prošlosti. Tako. Ovaj dio prošlosti, kada govorimo o obitelji Ritter, o tim danima prije samog događaja, prije tog ubojstva, radnje se priča na zagorskom. Ali ono što je mene recimo začudilo, da nije to čisti zagorski. Ipak ima tu, nekako mi je pola ispalo. Zašto je tome tako? Ajde idemo za početak ovako. Možda za ljude koji nisu u Zagorju i koji ne poznaju Zagorje, znači mi doslovce od sela do sela za početak imamo drugi dijalekt. Znači može biti mjesto 3 km dalje ne budeš kužio neke riječi. Da, čak i kužim unutar Bedekovčine. Da. Svako priča drugačije. Znači mi Zagorci imamo 1001 jezik, to je prvo. Sad, ali zanimljivo zbog čega nije pisano da mu rekli hardcore zagorskim. Jer u ono vrijeme, znači, plemenitaši i viša kasta nisu pričali čistim kajkavskim. To jest zagorskim. Oni su pričali kajkavštinu i to je bilo u principu ono što bi danas mogli reći purgerski. Ali ipak je bilo tu i nekakve natrhe, mislim, pokupilo se naravno od seljaka, ali bilo je uvijek uz dozu nekakve te vremenske književne forme, ali znači ipak je zadržali taj zagorski štit. Da. Evo recimo meni je to baš bilo jako zanimljivo. Da. Na taj način isto malo sagledati. Jako, zapravo je super da si na taj način prenijela to doba. Da. I način kako se tada pričalo u određenim krugovima. Da. Isto jako dobra i predaja i za dalje zapravo. Da. I ono što je meni osobno super, kod tog prijelaza između sadašnjosti i prošlosti, da se smije spojlati, ne smije. Začepite uši. Ako niste čitali. Dobro, nećemo jako spojlati. Taj prijelaz između sadašnjosti u prošlost koji se događa. Imamo taj jedan motiv koji je meni super, to je motiv smilja. A to nije spojlanje. Da, ali da ne kažem kako dolazi do prijelaza, to nećemo reći. Zašto je to smilje baš, kako si se odlučila na taj motiv, da se baš jasno označi taj neki prijelaz? Znači to u principu teško objasniti. Znači svi koji su čitali moje knjige prije znaju da volim jako vizualizirati i volim mirise gurati unutra i zvukove, svašta nešto. Smilje mi je bilo tako nekako, ne znam, mene to smilje podsjeća na nešto starinsko. A toliko je dominantan miris, opet i lijep, i naš, i nemam pojma, jednostavno to smilje nametnulo se samo po sebi i evo, dosta dobro izgleda efekt je ostavilo. Da, meni je ostavilo dosta jer često u knjigama često je u knjigama taj neki prošlost pa sadašnjost pa se mijenja nešto vremenska radnja, ali rijetko kad se zapravo uzima neki motiv koji ti daje do znanja da si prešao u tu drugo vrijeme. Dimenziju, da. Da, drugu dimenziju. Tako da mi je ovdje to super jer te lagano ipak uvodi u taj drugi svijet. Da, opet mi je ostavio mi nekakvu natragu, barem meni osobno nekakvu tu starinsku natragu. Da. I baš meni recimo jako ostalo to u sjećanju, baš mi nekako super. Šlag. Da. Trešnica na šlagu. Jer se ipak lakše pređe na tu drugu radnju, na to drugo vrijeme, ipak dobiš neki prijelaz, neki lagani prijelaz, jer najčešće to budu, barem kad ja čitam, neki totalni rezovi, onda rez i idemo dalje. Ali ovo mi je baš, recimo, to sam htjela spomenuti, lijepi neki prijelazi. Dalje ne spojimo, da. Kad sam još htjela oko toga, tu imamo i ne samo taj povijesni dio o obitelji Ritter, tu imamo i mitologije. Tu imamo lučnjake i podzemljake. Tako. Otkuda oni? Ko su oni? Zašto oni? Sad je
No dobro, tu čak niti nemamo baš puno za spojlati budemo ostavili i linkove za YouTube kanal, da ljudi mogu pogledati kompletno, a sad budemo malo skratili. Znači, lučnjaci i podzemljaci su jedna od, ne znam kako ih definirati, mitoloških stvorenja koja su isto, znači kroz našu lokalnu predaju došla do mene. Lučnici su duše nekrštene djece koja su umrla i oni lutaju u poljima i šumama i često znaju biti, oni su u principu mali dobri duhovi. Znači, i sad definitivno dalje neću govoriti jer sam još saznala u međuvremenu nešto što će ići u jednu od knjiga, neću reći koju. Možda čak i ne Drakonu. A podzemljaci, oni su, čak ne znam niti kako bi ih definirala, oni su nešto drevno, nešto što je postojalo prije ljudi, prije svijeta, kad je svijet bio mlad, kad su planetom hodile vile i sve je čudesno. Podzemljaci su bili nešto što je trulo, smrdljivo, ja sam ih uvijek zamišljala kao nekakve vukodlake ili neke tome slično, ali imali su kao duge kandže kojima su derali ljude i životinje. Znači kad su došli ljudi, oni su stjerani u to kao u nekakve podzemne i sad govorilo se da kod nas, pošto postoje ti stari tuneli od rudnika, da unutra žive podzemljaci. Mislim, vjerovatno su oni korišteni kao isto sredstvo zastrašivanja da djeca ne idu u rudnike, da ne bi slučajno se urušilo ili neke tome slično. Ali eto, podzemljaci su nastali i ostali. Da, baš su mi zanimljivi jako. Zapravo mi je super što se uz tu povijesnu ipak veže dosta naše mitologije. Da. To mi se recimo jako sviđa. Evo, za one koji ne znaju, Jelena ima i svoj YouTube kanal, baš posvećen mitovima, mitologiji. Ima li još koji mitovi koji želiš uklopiti u... Ne moraš ne spojlati, ali da li postoji još toga što ćemo imati priliku čitati u kasnijim romanima? Ima hrpa toga. Znači, mislim da čak nije niti spojanje sljedeća knjiga će biti o podzemljacima. I knjiga nakon toga će biti o lučnicima. I planiram nastaviti niz. Dok god budem imala volje i dok god čitatelji budu imali interesa, jel? Da. Znači, Jelena osim ove prvog dijela Drakone planira napraviti cijeli serijal. Ali serijal. Da. I onda bi, kako si zapravo, da već imaš viziju otprilike? To je kod mene čudnjikavo. Ja uvijek imam nekakvu viziju koja se na kraju pretvori u nešto deseto. Da, imam viziju, ali ko zna. Da, a dobro, zanima me jako. Mislim da i čitatelje isto, velim, jako su dobre kritike, tako da mislim da ti ovaj dio, taj mitološki jako leži. Da, i mislim, pokušala sam čim više komercijalno napisati tu Drakonu, zbilja da može svako čitati. Znači, i možda bi čak bilo ok napomenuti, znači ljudi vole klasificirati kao nekakav horor, thriller. Ja ne smatram, znači ona je jedna od najplaćih mojih knjiga, i barem po meni. Da. Znači tu nemamo potoke krvi, nemamo masakra toliko, mislim ima normalno, to su moje knjige, ali nije to recimo štorka, ti je na svakoj drugoj stranici neko mrtav, jel? Da, nije toliko hororast. Kako bi više zapravo biti, mitološki, mislim, gledajte, i kad sad, mislim, moramo napomenuti, ne može čovjek napisati roman povijesni o smrti plemenitaške obitelji bez da opiše smrt, tako da taj dio je po meni dosta ovako. Je, da. Ali to je zapravo isto prikaz tog vremena, to je prikaz događaja, to se sve ne realno, može nažalost, uljepšavati. Da. To je realno kako je bilo i da. Tu smo gdje smo, jel? Da. Ono što sam još htjela pitati je kako si zapravo spojila tu povijest Ritera i ovu priču o Drakoni i Amaranu, to jest da li ti je prije nastala taj povijesni koncept ili si prvo došla na ideju ovog fiktivnog dijela? Da. Znači ja od kad pišem, u principu sam htjela napisati priču o Ritarima, ali se nikad nisam usudila ići pisati... Ne znam, uvijek sam smatrala da bi morala ta priča biti doslovce povijesna, doslovce činjenična i bilo me strah da, znači, što napišem, to će ljudi u budućnosti misliti kao da je stvarno. A nisam htjela nikad
definirati da je to točno to kako se dogodilo, to kaj sam ja napisala, ne? I nekako usput, ja ne znam, mislim, ta Drakona je došla, ono, kao i svaki drugi lik koji meni dođe, došao je Amaran i negdje tu su se uklopili i rekao zbog čega ja Ritare ne bi, znači, stvaran događaj ubacila u knjigu koja je apsolutno fiktivna. Tako da ublažim nekako i napravim tu sredinu, jer mislim, i opet je teško taj nekakav politički dio, ajmo reći, kad bi išla pisati, znači, baš povijesnu knjigu, taj politički dio izbaciti van, a mislim da nam je svima lagano puna kapa i ustaša i partizana i svega toga skupa. Tako da ovoga, evo, unutra je upisan jedan stvarni događaj, ali na nekakav, ono, ajmo reći, čitljiv način i razumljiv svima. Da, super, baš jako, dobro, odlično. Ok, ima još nešto što bi ti htjela, što je tebi ono najdraže iz Drakone da podijeliš s ljudima? Nekako još nismo možda spomenuli ili... Pa ne znam, možda bi bilo zanimljivo da nismo uopće spominjali ovoga Dukljane. Da. Znači, u knjizi nemamo samo, znači, Drakonu i Amarana koji su dio mafije, pa imamo Gretu, Nikolu, Ritare, jel? I onda imamo tu kompletnu tu obitelj Dukljan, oko čega se u stvari radi se kaos zbog tog nasljedstva. Mislim, ne želim spojlati opet, ali bilo bi ok ih spomenuti. Mislim, imamo tu jednog iskvarenog političara, njegovog ratnog, ajmo reći, druga koji radi za njega prljave poslove i njegovu apsolutno krajnje psihotičnu ženu. I tu imamo malu curicu koja, eto, je siroče, ono, u tom cijelom kaosu svojih doslovce poremećenih roditelja, jel? I da, dalje ne. Ne treba spojlati, čitajte. Čitajte. Odlično je, super je i taj dio obrađen isto. Da. Hoćemo se onda malo maknuti samo od Drakone, pa ću ja pitati Jelenu, koji je tebi najdraži roman? Moj? Ne. Nego? Inače. Inače? O Isus. Koji su ti romani, da li ima neki autor koji te posebno nadahnjuje ili je to sve samo u tvojoj glavi? Koga voliš čitati? To je toliko teško za odgovoriti, znači nemam nešto što preferiram. Mislim da imam, koji svi u nekakvim životnim fazama, volim drugačije žanrove, volim drugačije autore čitati u principu. Znači ja volim pročitati doslovce od onog, ne želim sad zvučati grubo, ali ono, od nekog teen fantazija do, ne znam, ono, do filozofije, do, mislim, Hawkinga obožavam, ne znam, mislim, Isuse Kriste, izdvajati uopće autore, to mi je nevjerojatno. Mislim, ja jako puno čitam naše autore, recimo, posebno zadnjih godina. I opet da njih idem nabrajati, evo neki dan sam slagala policu i imam ono doslovce ovakav red naših domaćih autora i on, mislim, sve ih navesti. Da. Možemo ljudima samo reći da ono, čim više čitaju domaće autore i suvremene domaće autore, jer su zbilja ima sve više i sve boljih autora i... Da, teško je izdvajati. Da, jako je teško izdvajati. Kakav je odnos mladih autora danas? Koliko se podržavaju međusobno? Evo vidim da ti podržavaš autore, čitaš. Ali kakva je neka međusobna komunikacija autora? Da li si pomažu, da li si odmažu? Koje u svakom aspektu života ovoga. Mislim, ponekad me podsjećaju na one američke klike iz filmova. Ne znam, znači imamo ekipu koja se drži po strance jer su prehoh. Imamo ekipu koja se podržava. Imamo ekipu koja doslovce radi sve da druge izmanipuliraju, da nekog potkopaju. Mislim, zbilja ima svega. Evo ja imam jednu hrpicu divnih žena, autorica s kojima radim i koje su, znači, nemaju nikakvih kompleksa i ne vidimo se kao konkurencija i zbilja super surađujemo, ali mislim, teško je pričati o tome, ima 100 ljudi, 100 čudi. Da. Znači, autori nisu iznimka. Da, to je logično zapravo, kao i svugdje. A koliko je teško doći do čitatelja? Znači, sad imamo baš jako veliku produkciju. Da. Velika je produkcija općenito i puno je prijevoda, puno se u nakladničkim kućama izdaje. Evo, kao što znamo, ti izdaješ sama. Koliko je teško sam doći do čitatelja?
Iskreno jako teško, ali mislim pogotovo jer nas je sve više. Da. Znači to taj sam izdat, kako se to izgovori? Mrzim tu riječ. Znači, privatna naklada, sve više. Znači sve više ljudi objavljuje, jer je jednostavno, ajde budemo realni, znači ti kad objavljuješ sam ti imaš apsolutnu kontrolu. Znači ti možeš uzeti urednika, ne moraš ga uzeti, ti možeš uzeti lektora, ne moraš ga uzeti. Znači, a i postoje ljudi koji jednostavno napišu, misle da su gospodin King i oni idu objavljivati, ne? I normalno zaglušuje se. Normalno stavlja se nekakva stigma na autore koji objavljuju privatnoj nakladi. Eto, ja imam sreću da sam već par godina na sceni i mislim, ljudi su dali mi priliku, znači, razglasilo se, ali neko ko tek dolazi, mislim da će biti ljudima sve teže i sve teže. Znači, čim je više autora koji su, mislim, smiješno je da recimo tebi je dovoljno da si dobar u marketingu. Da. I ti možeš napisati, da prosiš ovo, objaviti, biti odličan u marketingu, prodati preko 200 knjiga, naravno čitatelji će biti ovo, privatna naklada, nećemo više. To je onaj tužan dio. Da, a ti zapravo imaš dobra iskustva samo po sebi sa svojom nakladom. Da. Ne planiraš tražiti neku nakladničku kuću da ti objavljuje, planiraš ostati? Za sad planiram ostati. Za sad planiram ostati u privatnom, ali mislim nikad se ne znam, ja sam dosta hiperproduktivan autor i imam hrpu knjiga, a to je jednostavno nešto što je jako teško financirati. U principu taj dio je problem. Teško doći do potpora bilo kakvih, teško doći do sponzorstava. Tako da na sponzore? Da. I, u principu, znači, što se tiče svega ostalog, znači ja imam genijalnu ekipu. Znači, s kojom surađujem, s kojom radim, imam iza sebe, mislim, s godinama se čovjek isprijatelji, imam blogerice, imam recenzentice, mislim, jednostavno, znači, tu se skupila se jedna hrpica čitatelja i, znači, ja s tim nemam problema, ali je problem, znači, kod tog financiranja, tako da čisto moguće da ću propustiti neki rukopis dalje izdavača. Ali za sad još tapkam ja u svojim vodama. Da, pa super, dok ide, dobro. Da. A imaš li u planu neki prijevod? Engleski pa možda izdat negdje van? Planovi jesu tu nekakvi, ali to je još sve u planu. Mislim, u planu, kod mene sve u planu. Da, mislim već je zapravo super taj YouTube kanal koji je na engleskom. Da. I koji ipak može doći do neke veće publike. Šire publike, upravo. Da. Kako si uopće došla na ideju otvoriti taj YouTube kanal? Iskreno nemam pojma. Nemam pojma ovoga, Daniel i ja smo krenuli to snimati i mislim, u principu htjela sam ispromovirati normalno i knjige, ali mi je bio taj mitološki dio, još nisam znala kud bi snimao točno. U principu, znači prva knjiga koju sam ja krenula pisati, ne računam onu koju sam u nižim razredima osnovno napisala, remek djelo. Znači prva knjiga koju sam ja krenula pisati negdje početkom srednje škole je u principu bio, znači, zbir nekakvih mitova i legenda naših. I onda mi je otišao hard disk i otišla je ta knjiga i to je bilo puklo srce. I uvijek su ti mitovi i legende negdje tu levitirali, jel? Mislim, imamo ih u Štorki, mislim, sama Štorka je isto naša legenda. I tako sam došla do toga da ajde idemo staviti na hrpu i rekao, u principu naše legende i mitovi nisu poznati nikome. Skoro nikome. Mislim, imamo neke koje su razvikane ali imamo jako puno onih za koje nikad niko nije čuo. I onda mi je bilo interesantno, rekao, kako doći do čim veće publike, rekao, idemo snimiti na engleskom. Mislim, znamo engleski, rekao, ajmo ga iskoristiti. I eto, došli smo do toga da čak su i za Štorku pisali Ancient Origins iz Irske, mislim, oni su zbira jak portal i ljudi iz cijelog svijeta sad gledaju naše mitove i legende. Da, jer sjećam se da je bilo nešto na španjolskom, da je neko napravio... Da, napravili su čak mali mini dokumentarac o Štorki. Super. Da. Nek se šire svijetom. Da, pa odlično, tako se širi glas i lakše će doći zapravo onda i kasnije. Upravo to. I do nekih prijevoda i do... Tako je. do čitatelja van Hrvatske. Da. Pa držimo fige da to što prije dođe do toga. Ja bi sad završila. Ćemo pitati publiku. Publiko, šaljite nam svoje pitanja. U principu mogu bi postaviti u komentare, pa... Da, javite se, knjiga se može i dalje kupiti. Za sad
Ili ne? Još 2-3 ide primjerka su isprodano. ostala, da, ali planira se dotisak, pa obavijestit ćemo ljude kad dođemo Da. opet u prodaju. Počnite pratiti Jelenu na njezinom YouTube kanalu, pratite ju na Facebook stranici, na Instagramu. Možete kupiti knjige, javite se, radi jako lijepe bookmarke. Čisto Ne radim više, ali su jako lijepi. ali sve Gradila ali ne ih radim je. više. Ima ih još par za kupiti u knjižnici. Možete u knjižnici potražiti, možete, to je jako to. su lijepi. Moramo reklamirati. Da, to. I to. Hvala ti, Kupite. Jelena. Hvala ti, Jelena. Bilo mi je baš veliko zadovoljstvo pričati s tobom o knjizi. Knjiga je odlična, svakako bi preporučila svima da pročitaju. Imate primjerak i u knjižnici. Hvala i nadam se uskoro predstavljanju nove knjige. I ja se nadam. Eto, hvala curke i mašemo ekipi. Vidimo Ćao. se!